Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. Hasan ibn Thabit. Jer su je stihove, oni lijepi opisani. On je stihovima branio Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Kureši je sudarali na čast Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, i islam sa stihovima. A on je stihovima njima odgovarao. Pa šta kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Inna Allaha yuajjidu Hasan bi ruhi al-Qudus, kaže Allah dželle šanu pomaže Hasana sa Džibrilom. Stihovima branio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A šta misliš ti sada ako budeš branio Allahov poslanika sa njegov sunnet riječima? Sa hadisima koje on samim što je on došao sa ajetima braniš menhedž s kojim on došao? Šta misliš? Ili si prodao sve to. Ili si prodao sve to. Prodao si sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme za nešto što valo. Pa napadaš mene. Ili moju ili Hasu koji su daleko bolji od mene. Upoznavanje sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. A ti si se prodao. Pa ti smeta to što čuješ od nas. Koliko su braćo haditha mi kroz svoje djece do sada izrekli, evo kroz ovih 4,5 godina. Koliko samo Allah Želešanu znade i protumači, onako koliko tumači islam učenjaci. I nemamo ništa do njaluka. Nema. Allah Želešanu pomogao Hasana, pjesnika, koji je stihovima branio poslanika sallallahu alaihi wa sallam. A ljudi prodaju sunnet Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zašto ja ne znam? I to koji su proveli decenije studirajući. Začasto proda. Začasto. Ko da je to ja govorio vama, materijal pa ga važeš. Na metar, hoćeš na kilu, kako hoćeš. Ovo nije materijal. Zato svaki onaj koji bude oživljavao sunet Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, njega će Allah Đelešanu pomoći. وَلَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا. Niko, kaže, ne zna vojsku tvoga gospodara osim Allah. Pomoćete Allah, Želešanu. Kako ćete pomoći, ne pitaj. Čak, ja vam sam govorio toliko puta govorio, insan mora ustrajati na Kur'anu i na sunnetu. Da bi ustrajao, moraš poznavati Kur'an i sunnet. Moraš znati. Moraš naučiti. Pa šta bude, s tobom bude. Šta bude, bude. Poslanici ubijani. Vjerovjesnici, pardon. Poslanik nije nijedan ubijan. Vjerovjesnici ubijani. Poslanici proganani i udarani. I krv sa njihovih tijela i glava i lica padala. A ti očekuješ, ako budeš na menheđu Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallame, da te šofer voza. Šta očekuješ? Ha? Poslanici okrvavljeni, zatvarani, potvarani, optuživani. Vjerovjesnici klati i ubijani. A ti očekuješ šofera da imaš svoga. Ha? Očekuješ da zbog onoga što si naučio da ti ljudi dadnu da nosiš lijepo odijelo s kravatom, mijenjaš košulju svaki dan, bijelu, kako hoćeš, od 200 eura, od 100 eura, od 50, jakne, kopute, duge, kratke, da lijep ambijent imaš u kancelariji, ne znam ja gdje, da po konferencijama hodaš, da te dočekuju, da ti stolice, šta očekuješ? A vjerovjesnici ubijani, poslanici proganjani i krvlju oblivani bivali. Zato kažu islamski učenjaci, braću. Zato kažu islamski. Ko bude praktikovao Kur'an, proće kroz ono što su prolazili vjerovjesnici i poslanici kroz Kur'an. Kur'anske priče, sve one što budeš našao, proćeš ti ako budeš se držao kur'anskih poruka. Ako bude praktikovao i Kur'an, ispoznao sunet Allahovog poslanika Muhammeda, sallallahu alejhi ve selleme, proće kroz ono što su poslanici prije njega prolazili, aha, i ono što je on prošao. Jer vi mislite da Muhammed, sallallahu alaihi wa sallame,
imao najlakša iskušenja od ostalih vjerovjesnika ili poslanika? Ili imao najteža? Imao iskušenja svih poslanika. Svih poslanika! Hoćeš li da se okitiš sunnetom Allahovog poslanika, ali i salatu wassalam, što budeš više se kitio, ovo će ti sve više da dolazi. Što si dalje, neš imat belaja iskušenja, kroz koji poslanik sa osanem prolazi. Što god si dalje, bit ćeš odmorni, rahatni. Što si bliže, što više sunneta kod sebe imaš, i pamtiš, i znanja imaš, i praktikuješ, dobivat ćeš sve više i više od onoga iskušenja kroz koje je poslanik sa osaneme prolazio. Zato kaže Allah poslanik sa osaneme, kaže, najteža iskušenja imaju ko? Poslanici. A zatim oni koji su, kaže, za njih, odnosno koji slijede, a zatim oni koji slijede. Kogod je bliže, bliže njima, sve teže i teže prolazi. Što si bliže Allahu poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, sve ćeš teže prolaziti. A ne možeš biti blizu poslanika, alaihi salatu wasalam, dok god ne budeš spoznao sa čim je on došao. A sa čim je on došao, nije šnaću čitanci, niti u bukvaru. Sa čim je on došao, nalaziš u knjigama haditha i od učenih ljudi to slušaš. A da bi to našao, moraš pročitati. Da bi to pročitao i u praksi moraš zapamtiti. Moraš zapamtiti.